Lenovo ThinkPad T15 Gen 1, 27, pouzdani radni stroj s velikim ekranom i VPRO sigurnošću. Kada posao zahtijeva udobnost rada na većoj dijagonali, a ne želite se odreći prepoznatljive izdrživosti i kvalitete po kojoj je poznata linija ThinkPad T serije, model Lenovo ThinkPad T15, 27 predstavlja logičan i provjereni izbor. Kao izravni nasljednik kultnog modela T590, ThinkPad T15 kombinira robusno kućište, punu tipkovnicu s numeričkim dijelom i visoku razinu hardverske sigurnosti. Ekran i ergonomija, prostran radni prostor i puni numerički blok. Glavna prednost modela T15 u odnosu na manjeg brata, T14, leži u radnom komforu koji pruža 15:6 Full HD IPS zaslon, rezolucija od 1920 x 1080 piksela na 15:6 inča donosi iznimno oštar prikaz dokumenata i tablica. Zaslon je opremljen antiglare, mat, premazom, što znači da nema nepoželjnih odsjaja svjetla ili rasvjete iz ureda, pa je rad ugodan za oči i tijekom višesatnog korištenja. Puna tipkovnica s numeričkim dijelom, za sve koji rade u računovodstvu, financijama, analitici ili jednostavno često unose brojke u Excel, ugrađeni numerički dio, numpad, predstavlja neprocjenjivu prednost. Tipkanje je iznimno udobno, s prepoznatljivim dubokim hodom tipki, pozadinskim osvjetljenjem i čvrstom bazom bez uvijanja. Performanse i sigurnost, poslovna VPRO platforma i brzi RAM. Ova konfiguracija optimizirana je za stabilnost, efikasnost i sigurnost u korporativnim i poslovnim okruženjima. Intel Core i5-10310 u VPRO procesor, četveroezgreni procesor 10. generacije s 8 djetinjih niti, threads i radnim taktom do 4,40 GHz s lakoćom obavlja sve poslovne zadatke. VPRO certifikat donosi napredne hardverske sigurnosne značajke i mogućnost udaljenog upravljanja sustavom, što ga čini idealnim za poslovne mreže. 12 GB DDR4 i 3200 RAM-a, kombinacija ugrađene i dodatne memorije osigurava potpunu fluidnost pri multitaskingu, rad s više teških aplikacija, preglednika s desecima otvorenih kartica i poslovnih alata odvija se bez ikakvih usporavanja. 256 GB PCIe TLC NVMe SSD, koristi se brza TLC, triple level cell, verzija NVMe SSD-a koja nudi visoke brzine čitanja i pisanja te veću dugotrajnost u odnosu na jeftinije QLC diskove. Sustav se podiže za svega par sekundi. Intel UHD grafika, energetski učinkovita integrirana grafika koja osigurava tihi rad laptopa, dulje trajanje baterije i besprijekoran rad s više vanjskih monitora. Izrada i sigurnost, prošao vojne testove otpornosti. Kao i svaki član te serije, ThinkPad T15 izrađen je od kombinacije izdrživih materijala ojačanih staklenim vlaknima, MEL STD 810G otpornost. Laptop je prošao više od 200 rigoroznih provjera kvalitete po vojnim standardima, što jamči otpornost na padove, udarce, prašinu i prolijevanje tekućine po tipkovnici. Sigurnost na prvom mjestu. Opremljen je ThinkScooter fizičkim poklopcem za kameru koji vam daje 100% kontrolu nad privatnošću, TPM2.0 čipom za enkripciju podataka te podrškom za napredne Windows Hello prijave. Konekcije i povezivost. ThinkPad T15 je opremljen potpunim skupom priključaka koji eliminiraju potrebu za nošenjem adaptera. 1 Thunderbolt 3 USB-C za ultrabrzi prijenos podataka, punjenje i spajanje modernih dokova. 1 USB-C 3.2 Gen 1 s podrškom za DisplayPorto i punjenje. 2 USB 3.2 Gen 1, klasični USB autori, od kojih je jedan uvijek aktivan za punjenje mobitela. 1 HDMI 1.4b za izravno spajanje na monitor, TV ili projektor. 1 RJ45 Ethernet, mrežni priključak pune veličine za stabilan žičani internet. MicroSD čitač kartica i kombinirani 3,5 mm audio jutr. Zaključak. Kome je namijenjen ThinkPad T15 Gen 1? Lenovo ThinkPad T15, 27 je idealan odabir za poslovne korisnike, računovođe, analitičare, programere i sve koji traže iznimno pouzdan i izdrživ laptop s velikim ekranom i numeričkom tipkovnicom. Ako vam je prioritet radna udobnost, vojna izdrživost i vrhunska tipkovnica, ovaj je model provjereni partner za višegodišnji rad bez stresa. Glavne prednosti. Prostran 15:6 FHD IPS mat ekran ugodan za rad.
Vrhunska ThinkPad tipkovnica s punim numeričkim dijelom i pozadinskim osvjetljenjem. Poslovni i5 Vepro Pro u kombinaciji s brzim TLC NVMe SSD-om. Robusno kućište vojne otpornosti MIL STD 810G. Bogat izbor priključaka uključujući Thunderbolt 3 i LAN UTR. Lenovo ThinkPad T15 Gen 1, 27, pouzdani radni stroj s velikim ekranom i Vepro sigurnošću. Kada posao zahtijeva udobnost rada na većoj dijagonali, a ne želite se odreći prepoznatljive izdrživosti i kvalitete po kojoj je poznata linija ThinkPad T serije, model Lenovo ThinkPad T15, 27, predstavlja logičan i provjereni izbor. Kao izravni nasljednik kultnog modela T590, ThinkPad T15 kombinira robusno kućište, punu tipkovnicu s numeričkim dijelom i visoku razinu hardverske sigurnosti. Ekran i ergonomija, prostran radni prostor i puni numerički blok. Glavna prednost modela T15 u odnosu na manjeg brata, T14, leži u radnom komforu koji pruža 15:6 Full HD IPS zaslon, rezolucija od 1920x1080 piksela na 15:6 inča donosi iznimno oštar prikaz dokumenata i tablica. Zaslon je opremljen antiglare, mat, premazom, što znači da nema nepoželjnih odsjeja svjetla ili rasvjete iz ureda, pa je rad ugodan za oči i tijekom višesatnog korištenja. Puna tipkovnica s numeričkim dijelom, za sve koji rade u računovodstvu, financijama, analitici ili jednostavno često unose brojke u Excel, ugrađeni numerički dio, numpad, predstavlja neprocjenjivu prednost. Tipkanje je iznimno udobno, s